Prije svega iskrene čestitke Mihajlu Žaperu koji je debitirao u seniorskoj momčadi našeg prvoligaša i ne samo da je odigrao svojih prvih 45 minuta u HNL-u, nego je u debiju bio i strilac. Stoga ćeš ovu utakmicu, Mihajl, zasigurno pamtiti do kraja karijere, rekao bih čak i do kraja života. Pa sigurno, ovo mi je jedna od najdražih utakmica definitivno, pošto sam eto postigao taj pogodak, moj prvi pogodak u prvoj utakmici, stvarno se prekrasno osjećam zbog toga, ali naravno u jednu ruku mi je i žao što smo izgubili ovu sezonu, završili tako kako je, ali dobro, sljedeća sezona je tu, idemo se pripremati dalje, raditi i mislim da će sljedeće sezone puno biti bolje. Već si u nekoliko posljednjih tjedana bio u kombinacijama i znao si da će ti trener Zekić pružiti priliku. To se dogodilo u drugom poluvremenu ove utakmice posljednje kola. Ne samo da si sasvim opravdao očekivanja, nego si potvrdio, ne mislim pritom samo na gol, da se na tebe u buduće i može i treba ozbiljno računati. Pa dobro, želio bih se zahvaliti naravno treneru Zekiću što mi je uopće pružio priliku, ipak sam premlad još igrač, ali eto, poveo me bio i na pripreme stvarno i hvala mu od srca i dao mi je priliku. Ja sam se iskoristio, ali eto, vidjet ćemo šta će biti dalje. Naravno je potpuno i logično da si emotivno proslavio taj pogodak upravo trčeći u zagrljaj treneru. Na taj način si mu se i želio odužiti za prigodu koju ti je ukazao. Pa naravno, da, htio sam mu se zahvaliti, eto, mislim da sam opravdao i da postigao sam taj gol i bilo mi je drago, morao sam mu zahvaliti i to je što me uopće stavio i to je to. Kakav je bio za tebe taj osjećaj u trenutku kada si vidio da je lopta u mreži iza Čovićevih leđa i da će domaćin morati na centar? Pa stvarno jedan prekrasan osjećaj, ono, malo sam bio čak iznenađen, nisam znao šta da radim, ali eto, otišao sam do trenera i zahvalio mu. Spomenuo si da te je šef stručnog stožera vodio i na zimske pripreme u Međugorje, već tada si mogao praktički naslutiti da ćeš dobiti šansu i da bi ova polusezona mogla biti u znaku i tih mlađih igrača koji se imaju priliku nametnuti Zekiću i suradnici. Pa je, trener Zekić me pozvao na te pripreme i to smo eto odradili tamo i mislio sam da ću dobiti ovaj priliku, odnosno nadam sam se, ali bilo je stvarno teških trenutaka za NK Osijek i mislim da me tek sada na kraju zapravo mogao i staviti. Nismo slučajno baš na ovoj lokaciji, ovdje stanuješ, Hutlerova 27 je adresa obitelji Žaper, jedan predivan grafit kojega je kohorta oslikala na ovome zidu iza nas dvojice. Ideš inače u treći razred ekonomske škole, pa evo možemo i na tu temu reći pokoju rečenicu. Pa i da, idemo u treći razred ekonomske i upravne škole Osijek i ovim putem bi se htio zahvaliti naravno svim profesorima što su mi naravno pomagali, pogotovo moja razrednica i svi, eto, hvala im od srca. Sljedeće godine ćeš biti maturant, razmišljaš li već možda o nekim daljnjim koracima ili će sve biti podređeno nogometu i NK Osijeku? A vidit ćemo, ne mogu sad još to točno reći, naravno zanima me i škola i nogomet i tu, pa ima još vremena za razmisliti pa ćemo vidjeti.